uglavnom na našem području, na području naše zemlje, grip se obično javi u decembru, prvi slučajevi gripa, januaru, februaru bude vrh epidemijskog talasa. Ako analiziramo nekoliko godina unazad, u različito vreme se je grip javljao. Karakteristično za sezonu gripa je da svaki epidemijski talas traje 12 nedelja otprilike, znači ima ushodni krak kada broj obolelih raste, pa vrh, i onda još toliko nedelja se smanjuje broj. Zadnje dve sezone ili dve godine, 2020. na 21. i 2021. na 22. sezona, grip se nije mogao epidemijski da širi, čak u 2020. ga nije uopšte nije bilo, odnosno nije detektovan na području Republike Srbije, a u sezoni 2021. na 22. u aprilu, bar na našem području Pirotskog okruga, mi smo virusološki potvrdili slučajeve gripa tip AH1, mada je za virus gripa u aprilu već dosta kasno, on jeste malo da je se širio, ali nije mogao da napravi tu epidemijsku krivu. Uopšte u svetu grip se prvo javlja na južnoj hemisferi, u maju, junu, kada kod nas nema gripa, a na severnoj hemisferi se javlja od severa ka jugu ide, prosto i od ovih severnih evropskih zemalja. I u evropskim zemljama se beleži već grip, ali u našoj zemlji može da se kaže na osnovu ovog jedinog slučaja da je to dosta niska aktivnost i sporadično geografsko javljanje.